Uvaženi gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Takulin. Moj večerašnji gost, generalni sekretar Udruženja banaka Crne Gore, Bratislav Pejaković. Gospodine Pejakoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo, nakon 10 godina Centralna evropska banka najavila je povećanje kamatnih stopa na kredite. To automatski znači da će nam i mjesečni anuiteti biti veći. Ajde da pojasnimo građanima na koje kredite se sve to odnosi. Pa slušajte, što se tiče kamatnih stopa banaka, kada pogledamo rast cijena svega ostaloga od energenata do hrane i svega posljedično što ide medicinskih pomagala, lijekova i tako dalje, gdje imamo rast hrane od 36 do 37% do u prosjeku kažu, pa onda energenata 45%, pa onda imate javne radove gdje se povećavaju troškovi nabavke materijala, gdje se sada traži od države da dotira izvođače radova jer su značajno porasle cijene materijala koji treba da se ugrade od asfalta do tako dalje. Rast cijena što je proklamovala Evropska centralna banka koja, u tome ćemo pričati kako bi to trebalo da ide, od 0,25% na godišnjem nivou je stvarno i malo deplasirano pričati o svemu tome i koliko će porasti kamate na plasirana sredstva banaka. Međutim, naravno, o svemu treba pričati i dati informaciju. Evropska centralna banka trebalo bi 20. do 21. jula da na sjednici donese odluku. Očekivano je od strane svih uglednih ekonomista Evrope, to je najavljeno, da će biti određeni rast kamatnih stopa, osnovnih kamatnih stopa kod depozita banaka, kod centralne banke. Dakle, najavljeno je bilo za 0,5 bazičnih poena da će porasti, međutim, Christine Lagarde je to najavila da ne bi trebalo preko 0,25% da bude. I to se očekuje možda krajem avgusta da bude u funkciji. Međutim, treba skrenuti pažnju javnosti da nisu te kamatne stope Evropske centralne banke koje su evo dugo vremena bile na nuli ili 0,5, čime se trebalo destimulisati finansijski bankarski sektor da ostavlja pare kod centralne banke. Ono što najviše utiče na cijenu novca i odnosno na plasmane samih banaka, to je rizik. Od rizika zemlje do boniteta samog klijenta koji treba da uzme kredit. Ja ću podsjetiti javnost da i sada vi možete uzeti dobre firme u Crnoj Gori. Znači, pravno lice se zadužuje za dugoročne kredite 3% na godišnjem nivou. To je za naše uslove kvalitetna kamatna stopa. I ispod 3% za neke velike klijente. Prosjek kamatnih stopa u Crnoj Gori jeste za pravna lica negdje preko 4%, a za fizička lica nešto preko 7%. Prosjek je oko 5,8%, dakle ponderisana efektivna kamatna stopa. Efektivna kamatna stopa koja u sebi sadrži sve troškove koje ima klijent prema banci. Dakle, Evropska centralna banka je odlučila da krene lagano povećanje kamatne stope, te osnovne kamatne stope koja se određuje od strane emitivne Evropske centralne banke. Međutim, kako je to slikovito se izrazila Christine Lagarde, koja je na čelu Evropske centralne banke, kaže, ne želimo da kočimo auto koje je u kretanju. Dakle, imate različite pristupe. U Americi imate naglo povećanje kamatnih stopa, ali je to izazvalo i jači pad ekonomskog dešavanja u zemlji. E sada, treba izmjeriti i adekvatno donijeti mjere da stimulišete privredu koja je još ranjiva od strane COVID pandemije koja je zadesila globalno cijeli svijet, i recesije koja može usled manjeg dotoka novca u privredi da se izazove. Dakle, vrlo je kompleksna priča, tako da
Ali da svedemo na lokalni nivo. Rast kamatnih stopa odnosi se na one kredite koji su pod varijabilnom kamatnom stopom. Tako je. Dakle, i taj rast kamatnih stopa neće biti nešto značajan u odnosu na sve ono što se zadesilo od strane inflacije. A inflacija, da podsjetim, znači opšti rast cijena. Ponderisani rast cijena roba i usluga koje se u društvu desi, tako da se ljudi iznenađuju kad vide zvanične podatke 7, 10, 13% koji se najavljuje, a ovamo imate rast cijena nekih proizvoda koji nisu nefleksibilni su, jer moraju da se troše kao što je žitarice, hleb, meso, znači ono prehrambeni proizvodi koje sve nas pogađaju. Jel? Tako da taj rast kamatnih stopa neće biti nešto značajan. Što se tiče kredita, krediti koji su uzeti sa fiksnom kamatnom stopom, tu nema nikakvog straha. Oni su, ukoliko se uredno vraćaju, to je ta cijena novca i nema povećanja. Kada imamo kredite sa varijabilnom kamatnom stopom, kojih je oko 30% u ukupnim plasmanima banaka, to je zadnji podatak koji sam ja imao, može da varira par procenata gore-dolje. Tu možemo očekivati određene korekcije od strane poslovnih banaka. To je sve definisano ugovorom, tako da ništa dramatično se ne dešava, niti sad treba posebno neku pažnju tome posvećivati. Naravno, na veće iznose, na duže periode to može da pogodi određenog klijenta, ali to nisu sad značajne neka pomjerenja. Ali na kratkoročne kredite to... To nije tako značajno. I na manje iznose kredita to neće biti. Mnogi sad pokušaju već da računaju koliko će im ta rata biti veća, ali to je vrlo teško sada izračunati obzirom da su brojni faktori na to utiču. Tako je, tako je. Kažem vam, prije svega, mislim, vrlo je jednostavno što se tiče varijabilne kamatne stope. Znači, vi ste definisali to ugovorom sa svojim klijentom i sa zvaničnim podacima od strane Evropske centralne banke koliki će biti porast osnovne te kamatne stope. Eventualno može doći do određene korekcije, ali s obzirom na visoku solventnost, likvidnost, kapitalizovanost naših banaka, ne očekujem sa to neka pomjeranja da će biti veća. Mogu vam reći i to da tražnja za kreditima ove godine, prva četiri mjeseca, je bilo mnogo značajnija nego prethodne dvije godine. Dakle, za 17% je veća tražnja i plasmani banaka nego rekordne 2019. godine. Šta je razlog tome? Je li možda povećanje plata od januara ove godine? Pa, više faktora je uticalo na to. Od očekivano većih plata koje su kroz program vlade uvršteni. Sad vidjet ćemo kako će se to na zdravstveni sistem odraziti, kako će država tu reagovati, ali definitivno više para je ušlo u narod, sa samim tim bonitetima je porastao i ljudi, ono što im nije bilo dostupno, sada su osjetili potrebu da sebi obezbijede određene proizvode, da li su to u pitanju potrošački krediti ili stambeni krediti i tako dalje. A sa druge strane imate i turističku sezonu koja se očekuje da će biti jako kvalitetna i svi oni koji su se spustili na more tokom maja svjedoci su da mnogo više ima turista, mnogo više stranaca u ovo doba godine nego što je bilo to inače ranijih godina. Evropska centralna banka najavljenim povećanjem kamatnih stopa na kredite želi, ajde kažem na neki način, amortizuje posljedice rastuće inflacije. Da li su u ovom trenutku građani mogu zaštititi od rasta tih mjesečnih anuiteta u smislu reprograma kredita? Je li to moguće? To neće ništa značajno biti sada da bi morali o tome nešto da se razmišlja. U ovom trenutku, prema raspoloženim podacima, mogu tako nešto da vam iznesem. Vidjet ćemo kako će biti. Evropska centralna banka sad zasjeda 21. jula, pa će opet biti sjednica u septembru, pa u decembru. Od makroekonomskih pokazatelja zavisit će i njihove odluke. Da li ekonomija i suviše usporava
i onda neće biti kretanje nekih visokih kamatnih stopa ili će ubrzanje biti toliko da mora da bude intervencija Evropske centralne banke. U svakom slučaju, mi nismo članica Evropske unije, ali s obzirom da koristimo euro, moramo da pratimo i tekako monetarnu politiku na nivou Evropske unije. Kako biste ocijenili trenutno bankarski sektor u Crnoj Gori? Imali smo dvije vrlo teške godine, prvo pandemija, korona kriza, a onda sada i rat u Ukrajini. Slušajte, prema zvaničnim pokazateljima o poslovanju banaka, koji su međunarodni standardi za sagledavanje finansijskog stanja banaka u skladu sa AQR vježbom koja je sprovedena u kompletnom našem bankarskom sistemu. Znači, sve banke su bile podložne toj vježbi koje su, dakle, preispitivala se kvalitet aktive kod svih banaka od strane međunarodno priznatih revizorskih kuća, takozvanih Big Four. Rezultati koje smo dobili moramo biti svi vrlo zadovoljni. Kao što ste rekli, imamo dvije vrlo zahtjevne godine iza sebe, gdje je bankarski sektor se pokazao vrlo odgovoran kako prema privredi, tako i prema stanovništvu. Imali smo dva moratorijuma koja su sprovedena. Imali smo refinansiranje kredita kod značajnih privrednih subjekata. Imali smo grace period koji je dozvoljen posebno što se tiče turističke privrede, gdje imamo od 12 do čak 36 mjeseci grace period za određene privredne subjekte koji su krenuli u velike objekte, pa dok se završe, pa dok ti objekti budu u funkciji da bi mogli da daju neku višu vrijednost, odnosno da vraćaju kredite koji su uzeti. Tako da smatram, to je moje mišljenje, da se bankarski sektor pokazao vrlo odgovornim i pokazatelji nakon svega su vrlo kvalitetni i u pogledu solventnosti i likvidnosti i kapitalizovanosti naših banaka, jer se bankarski sistem, osjećajući šta dolazi, veći broj banaka je izvršio dokapitalizaciju. Na taj način da se amortizuje udar koji se očekivao povećanjem NPL-a, koji na sreću nije toliko značajno porastao koliko se moglo očekivati s obzirom na usporavanje privrede, s obzirom zabrani kretanja i roba i usluga itd. Tako da možemo biti vrlo zadovoljni. Ono što je jedan od najznačajnijih pokazatelja u poslovanju banaka, likvidnost je na vrlo visokom nivou. Banke traže kvalitetne plasmane. Dakle, kada vam treba novac, morate da znate na koji način treba da tražite od banke. Dakle, ne možete bez biznis plana, ako ste privrednik, makar preduzetnik mali, da nemate biznis plan da se zna u kom pravcu idete. Koliko su vaša sredstva, koliko ćete vi ličnih sredstava da rizikujete, a koliko tražite od banke da rizikuje u tom vašem poslovnom poduhvatu. Tako da ima veliki broj faktora koji utiču i na obim plasmana, na kvalitet plasmana, na kamatnu stopu. Ne možemo jednoznačno da kažemo za kamatnu stopu da će biti takva i takva. Dakle, može biti za fizička lica, kada imate gotove proizvode. Međutim, kada se priča o pravnim licima, a i kod fizičkih lica, gleda se istorijat poslovanja, gleda se RKB kod centralne banke. Da li ste vi uredno vraćali kredit? Ukoliko jeste, ukoliko imate stalno zaposlenje, ukoliko imate stalni izvor prihoda, naravno da ta kamatna stopa prema vama će biti nešto niže, povoljnija nego nekome drugome ko nema sve te uslove ispunjene. U suštini, banke imaju dovoljno sredstava da odgovore na svaku tražnju. To bi bilo u jednoj rečenici sve. Pomenuli ste sada kamatne stope. Može li se u narednom periodu očekivati niže kamatne stope za fizička lica? O tome se nešto govorilo i prošle godine. E sad, da li je sva ova dešavanja i rat u Ukrajini nešto promijenio? Sad ću da vam kažem. Dakle, za male i srednje preduzeće mogu se očekivati niže od tržišnih kamatnih stopa. Zato što imamo kredit Savjeta Evrope koji je vlada Crne Gore povukla od strane Savjeta
I u dogovoru sa komercijalnim bankama to će da se, to je djelimično prošle godine, a u većem dijelu ove godine će biti plasirano svim malim i srednjim preduzećima koji su se kvalifikuju da mogu da koriste ta sredstva. A to je kod komercijalnih banaka se to sve sagledava, pravi evaluacija i plasmani. Što se tiče kamatnih stopa kod fizičkih lica i kod pravnih lica, imamo trend pada iz kvartala u kvartal. Iz godine u godinu imamo pad kamatnih stopa u Crnoj Gori. Čak i u ovim pandemijskim godinama, ove dvije godine koje su izuzetno teške, kako za privredu, tako i za stanovništvo, imali smo određeni trend pada kamatnih stopa. Dakle, to je odraz i kvaliteta finansijskog sektora, konkretno bankarskog sektora, kažemo kapitalizovanosti, jer u principu banke najviše crpe iz kapitala, gdje mogu dugoročno plasiraju, iz depozita privrede i stanovništva. Privreda ima veću volatilnost u kretanju depozita, stanovništvo ima nešto stabilniju, ali opet ogroman dio depozita je do 3 godine. A kada idete u banku, rijetko ko će da traži kredit ispod 5 godina. Tako da banke moraju da rukuju sa sredstvima na odgovoran način. Dakle, vi idete u banku i tražite stambeni kredit 15-20 godina. A depoziti su u najvećem dijelu do 70% depozita je do 3 godine. Odnosno 70% su depoziti po viđenju. Dakle, ono što vi možete da dođete i povučete u svakom trenutku. Tako da u globalu možemo reći da treba da budemo zadovoljni sa bankarskim sektorom u Crnoj Gori i da imamo jaku podlogu za podršku svim kvalitetnim projektima u Crnoj Gori. I kvalitetu potrošnje, naravno, stanovništva sa čime se diže kompletna privreda. Kada već pomenuste depozite, oni su krajem prošle godine bili na tom istorijskom maksimumu, oko 4 milijarde. Kakva je trenutno situacija? Ili imamo isti nivo ili je došlo do pada? Imamo povećanje. Još povećanje, odnosno prošlu godinu? Jeste, povećanje imamo i... Je li to povjerenje građana u bankarski sektor? Procijenite vi, neka procijene vaši gledalci, da li je to povjerenje. Pa naravno da jeste povjerenje. Naravno, i to se ne postiže preko noći. To je dugo godina građeno i to povjerenje treba da opstane. Dakle, svi klijenti banaka, svi depozitari banaka imaju više bufera kod komercijalnih banaka za bezbjednost svojih depozita. Dakle, imate fond za osiguranje depozita gdje je svaki depozit do 50.000 osiguran 100%. Dakle, imate sada sanacioni fond koji je formiran od 1. januara ove godine u funkciji, a ono što prenebregava veliki broj i stanovništva i privrede, a čak i političara, da te fondove pune komercijalne banke. Dakle, komercijalne banke, na osnovu zakona, formiralo se i fond za sanaciju banaka i fond za osiguranje depozita, gdje banke svojim sredstvima u skladu sa regulama, podzakonskim aktima, pune kvartalno i određeni procenat od depozita se procjenjuje koliko i to se izdvaja. Pored toga troška banke imaju regulatorne troškove, pored toga troška imaju i obaveznu rezervu, dakle obavezna rezerva koja treba, to je instrument monetarne politike za kontrolisanje likvidnosti u sistemu. Dakle, od 100% sredstava nisu 100% raspoloživi bankama, nego imate nekih 90 i nešto posto za plasman. Tako da su troškovi veliki u poslovanju banaka, ali možemo sa zadovoljstvom reći da su i rezultati kvalitetni i da sistem napreduje iz godine u godinu. Kad već pomenuste fond za zaštitu depozita, on je, čini mi se, odgovorio zadatku prije 2 godine kada smo imali stečaj u dvije banke. Garantovani depoziti su na 50.000 eura. Je li to dovoljno i koliko bi značilo vjerovatno članstvom eventualnim u Europsku uniju, taj iznos bi bio sigurno i veći?
Pa o tome se više puta govorilo u javnosti, 50.000 u ovome trenutku, jer smo mi na putu harmonizacije i pristupa Evropskoj uniji. Kada pristupimo Evropskoj uniji, to će biti osigurani depozit na 100.000. Kažem vam, nije to slučajno. Dakle, kad je bio lom 2007-2008 u finansijskom sistemu na globalnom nivou, kad se prevalilo to iz Sjedinjenih Američkih Država na cijeli svijet, zarad sigurnosti finansijskog sistema i Evropska centralna banka je propisala da zemlje Evropske unije, a onda i one koje imaju aspiraciju da se pridruže Evropskoj uniji, treba da formiraju i fond za sanaciju i fond za osiguranje depozita, a posle toga i fond za sanaciju banaka. Tako da odgovorilo se zadatku, a poenta je sva da banke i bankarski sistem podnese eventualni udar, da se to ne prelije na građane, odnosno na državu u kojoj funkcioniše taj bankarski sistem. Da li je zbog rata u Ukrajini i sankcija koje je Crna Gora uvela Rusiji došlo do povlačenja depozita ruskih državljana? I postoji li neka statistika koliko je ruskih depozita, je tako da kažem, u crnogorskim bankama? Negdje pripremajući se za ovu emisiju došao sam do podatka da su nerezidenti drže oko 1,7 milijardi eura u crnogorskim bankama. To je podatak koji meni nije poznat, da je baš 1,7 milijardi, ali imamo značajne depozite nerezidenata, što znači sigurnost u naš sistem i veće kamatne stope nego što mogu u svojim domicilnim zemljama, a to je čist kapital jer je došao iz zvaničnih kanala, sve to provjereno, svaka banka raspolaže sa softverom za provjeru depozita, odnosno boniteta klijenta i poriklu toga novca. Tako da možemo sa zadovoljstvom reći da imamo značajni dio sredstava i depozita nerezidenata. Što se tiče ruskih državljana, nisam čuo da ima neki zvanični podatak o zabrani njihovih depozita ili podizanje sredstava, ali svakako postoje određene preporuke međunarodnih finansijskih organizacija. Banke u Crnoj Gori slijede sve instrukcije, ono što je međunarodni standard, tako da u principu nemamo nikakvih sada pomjeranja koje mogu da ugroze na bilo koji način finansijski sistem. Znači, za sada nema povlačenja tih depozita? Nemamo nikakvih naznaka bilo kakvih pomjeranja koji mogu da utiču na stabilnost sistema ili neke značajnije povlačenje ili tako dalje. Da li su ove dvije krize koje su aktuelne u posljednje vrijeme povećali neke kvalitetne kredite? Nešto ste na samom početku o tome govorili. Koliki je taj NLP ili NPL u suštini? Non-performing loans. Koliko je, na kom nivoju vam sad? Pa sad zvanični podatak Centralne banke, koja je regulator bankarskog sistema, je da je to na nivou od oko 5,7% od ukupnih plasmana, što je prihvatljivo na ovom nivou, s obzirom da znamo koliko je i malih i srednjih i velikih preduzeća pogođeno bilo sa pandemijom, s obzirom na usporavanje ekonomije, s obzirom na sva ta pravna lica imaju uposlene koji su trpjeli opet na određeni način posljedice svega toga. Tako da nije to sad neki značajan iznos koji bi zabrinjavao bilo koga. Koliki je prosjek u Evropskoj uniji? Kod njih, pazite... I možemo li uopšte da mi porediti se sa tim? Možemo da se poredimo, ali nije fair sad da nešto se poredi. Sad da vam ja kažem da Kipar i Grčka imaju značajno veći NPL, da Italija ima značajan NPL, da imate razne mehanizme pomoći u okviru Evropske centralne banke. Pa recimo, ukoliko je banka imala, određen bankarski sistem imao plasmane koje ne može da naplati, može da, to je bila sugestija svim članicama Evropske unije, da se formiraju takozvani asset management company, koja njen zadatak je da otkupljuje loše kredite od banaka i na taj način da im se čisti portfolio. Mi nemamo tu mogućnost i na sreću nije ni bila potreba za sada.
Evo i malo podatak iz međunarodnih. U Italiji se očekuje od juna oko 277 milijardi eura dospijeća plasmana koje je bilo malim i srednjim preduzećima u toku pandemije. Gdje je velika sumnja koliko će od tih sredstava biti moguće naplatiti i sad se razmišlja na koji način da se napravi reprogram. Tako da, kažem vam, niti smo najljepši, niti smo najbolji, mali smo i u okviru toga treba koristiti prednosti malog sistema, ali, Bogu mi, treba biti svjestan i veličine i kvaliteta privrede, a ono što može da utiče na kvalitet kamatnih stopa da budu niže, jeste i kvalitetni sudski procesi. Dakle, ukoliko banka utuži klijenta koji ne vraća kredit, vi imate potpuno jasan status. Dakle, vi kao banka ste plasirali određena sredstva, taj klijent je potpisao pod kojim uslovima treba da vrati i on to ne vraća. Po nekom prosjeku, otprilike oko 6 mjeseci, traje proces dokle banka ne utuži. A onda posle toga imate godine i godine dokle se dođe do epiloga. Dođe do epiloga sudskog procesa. Dakle, moramo da radimo na edukaciji i ljudi koji rade u pravosuđu, da se zna šta je to banka, na koji način funkcioniše, da se poštuju zakoni koji su usvojeni, od zakona o obligacijnim odnosima pa nadalje. Dakle, to je jedan od faktora koji utiče opet na kvalitet kamatnih stopa za koje očekujemo svi da budu niže. A sa druge strane, banke nisu nastale same od sebe, nego iz potrebe. Ja mogu da kažem iz ličnog primjera. Nikad ne bih kupio stan da nisam imao mogućnost da uzmem kredit kod banke. Ja sam prikupio određena sredstva, ali ne ukupno koliko mi treba prema izvođaču radova. I reći ću vam, 7% je to 2006. godine bilo, 7% kamatna stopa. Ja sam bio zadovoljen i sa tim da mogu da dođem. Tako da dođem do kredita, do sredstava da kupim taj stan. Tako sa više aspekata možete da pričate i o kamatnim stopama, i o kreditima, i o bankama, ali u svakom slučaju mislim da se bankarski sistem pokazao kao jedan od kvalitetnijih, a mogu slobodno da kažem, najkvalitetniji dio privrednog sistema u Crnoj Gori. Da li u ovom trenutku postoji neka ranjiva banka u Crnoj Gori koja bi mogla imati sudbinu IBM-a i Atlas banke? Po mojim saznanjima, ne. Ne. Ima li nekih novih zahtjeva za osnivanje novih banaka? I jesu li one potrebne Crnoj Gori? Slušajte, i tu možete... Nije to moja misao, to je od stare Grčke. O čemu god da govorite, možete naći 10 razloga za i 10 razloga protiv. Ja smatram da iz razloga konkurentnosti, novih proizvoda, inovativnosti, zašto ne pustiti i nove banke da uđu u naš sistem? Mi u ovom trenutku imamo 11 banaka. Pa akcionari tih banaka trpe posljedice svojih odluka. Dakle, tu je supervizor, Centralna banka Crne Gore, koja propisuje na koji način možete da osnovite banku i da funkcionišete. Vi kao osnivač, kao akcionar, ne možete da povučete te pare iz banke kako vi hoćete. Dakle, imaju procenti koliko može da bude izloženost banke prema jednom licu ili povezanim licima. Dakle, na više načina možete da kontrolišete na koji način se plasiraju ta sredstva. A svaki kapital je dobrodošao u Crnoj Gori. Pa bilo to u bankarskom sistemu, u osiguranjima, u hotelima, u proizvodnji, što je najpoželjnije. Tako da imamo najave i određenih ulagača u proizvodnju gdje treba opet subvencije neke određene da budu u vrijeme pandemije, tokom prošle godine opet imali smo i intervenciju države gdje su preko Ministarstva za ekonomski razvoj imali su subvenciju kamatnih stopa na plasmane turističkim preduzećima.
Tako da, da se radi sa svih aspekata, da se pomogne i da, da budemo održivi sistem. 11 banaka imali zahtjeva za novo, za osnivanje? Ima, ima zahtjev i upravo je jedan zahtjev pred Upravnim sudom. U skladu sa zakonom će se odlučiti. Dakle, ljudi nisu ušli u proces osnivanja banke, da nisu imali signal da, da mogu da... Da je osnovi, da. Tako je. To je sada pred Upravnim sudom. Kakav će biti rezultat, vidjet ćemo to u skladu sa zakonom. Znači, postoje sve instance kod nas, sudske, samo da, da, da se sagledaju svi aspekti i donese odluka. I pitanje za kraj, da li mislite da će sada možda tražnja za kreditima biti manja zbog straha građana, zbog najave Evropske centralne banke da će povećati kamatne stope na kredite, pa koliko god to da bude? Ne smatram. Evo, rekao sam vam da imamo 17% više nego 2019. godine, oko 45% povećanje tražnje i plasmana u odnosu na 2020. godinu. Mislim da će taj trend da se održi. Upravo ima ljudi koji razmišljaju da, s obzirom da ide inflacija, zašto ne bih sada kupio, jeftinije mi je taj, tu kamatu koju ću da platim, nego koliko će taj proizvod da bude za godinu dana. Gospodine Pejakoviću, hvala vam na, na razgovor. Hvala vam. Bio je to Bratislav Pejaković, generalni sekretar Udruženja banaka Crne Gore. Mi nastavljamo dalje sa emisijom. U narednim minutima bavimo se i sljedećim temama. Provjeravamo gdje je crnogorska ekonomija danas, 16 godina od obnove nezavisnosti. Ako govorimo o rastu penzija i, i rastu zarada u odnosu na sami start, moramo da to stavimo u kontekst ukupne, ukupnog životnog standarda građana. Dodijeljeni grantovi za zapošljavanje i razvoj preduzetništva mladih u manje razvijenim opštinama. Ukupan iznos dodijeljenih finansijskih sredstava je 184.000. Mladi preduzetnici su dobili po 7.500 za jedno kreirano radno mjesto. Ukoliko planiraju da otvore dva radna mjesta, u tom slučaju su dobili po 15.000 eura. Nacionalna turistička organizacija i Primorske opštine predstavili su svoju turističku ponudu na tržištu Srbije. Mi svake godine u ovom periodu predstavimo turističku ponudu za ovaj ljetnju sezonu po većim gradovima Srbije i ovogodišnja poruka jeste da cijene u Crnoj Gori se neće menjati. Od obnove crnogorske nezavisnosti do danas prosječna plata u Crnoj Gori porasla je 3 puta, a penzija skoro duplo. Međutim, treba napomenuti da je rast plata i penzija pratila inflacija. 16 godina ekonomske, ali i finansijske nezavisnosti analizirali smo sa profesorom ekonomije i turizma Ivom Županovićem. Godinu prije sticanja nezavisnosti prosječna plata u Crnoj Gori bila je 257 eura. Neto zarade su brzo rasle sa 282 eura u 2006. na 463 koliko je iznosila u 2009. godini. Dugo godina prosječna zarada se kretala oko 500 eura, da bi u martu ove godine iznosila rekordnih 704 eura. Statistika pokazuje da je prosječna penzija u 2006. godini iznosila 142 eura, dok je u januaru ove godine bila oko 300 eura, a do kraja godine bit će i veća, s obzirom da će od oktobra minimalna penzija u Crnoj Gori biti 200 eura. Ako govorimo o rastu penzija i, i rastu zarada u odnosu na sami start, moramo da to stavimo u kontekst ukupne, ukupnog životnog standarda građana, jer moramo isto tako da konstatujemo da u tom nekom periodu nismo imali značajnije distorzije inflacije, sem u ovih zadnjih godinu i pol dana. U posljednjih 16 godina Crna Gora se prilično i zadužila. U referendumskoj godini državni dug bio je 32,6% bruto domaćeg proizvoda, pa smo tada bili nisko zadužena zemlja. Iz godine u godinu dug je rastao, pa je sa startnih 700 miliona, koliko je iznosio 2006. godine, dospio na 1,7 milijardi 2012. a onda i na rekordnih 105% BDP-a u 2020. godini.
Lani je ipak državni dug smanjen za nešto više od 240 miliona eura, pa smo 2021. godinu završili sa dugom od 4,09 milijardi eura ili 83,27% BDP-a. Rast javnog duga mora da bude takav da proizvodi novu vrijednost. Znači da ako je javni dug porastao, moramo da znamo da to nije otišlo u potrošnju, već da je otišlo u investicije, u razvoj infrastrukture, što će donijeti novu vrijednost i novi izvor prihoda za makroekonomiju Crne Gore. Bruto domaći proizvod 2006. je iznosio 2,1 milijardu eura, da bi na kraju 2008. narastao na 3,08 milijardi, dok je na kraju 2019. godine iznosio 4,9 milijardi eura. Statistika pokazuje da je u toj rekordnoj godini za crnogorski turizam ta grana u BDP-u imala učešće 22,2%. Ka čemu snažno trebamo da težimo je dalja diversifikacija i jačanje ne samo poljoprivrede, mi imamo po meni i prostor za jačanje proizvodnih djelatnosti koje ne ruiniraju životnu sredinu i da jednostavno napravimo taj otklon od sektora usluga, naravno ne urušavajući sve ovo što smo napravili do sad u tom sektoru. Neslavnu statistiku imamo kada je u pitanju pokrivenost izvoza uvozom. U posljednjih 16 godina postali smo uvozno zavisna država. Izvoz Crne Gore 2006. godine iznosio je 441 milion, a uvoz je bio 1,45 milijardi eura. Statistika pokazuje da smo prošle godine izvezli robu vrijednu 437,1 milion eura, a uvezli oko 2,5 milijarde vrijednu robu. To znači da skoro 6 puta više uvozimo nego što izvozimo. Crna Gora i ove godine učestvuje na ekonomskom forumu Davosu, a crnogorsku delegaciju predvodi predsjednik vlade Dritan Abazović. Već smo imali bilateralne sastanke sa predsjednicom MMF-a, sa premijerom Republike Hrvatske. Imat ćemo uskoro sastanke i sa premijerima drugih država u regionu, također i sa predsjednikom Poljske Republike. I ovo je zaista pokazatelj da Crna Gora ima jednu veliku vidljivost. A drugi aspekt za koji mislim da je jako važan, mislim da sve i više zadobija međunarodnu podršku. Mi moramo da diverzifikujemo svoju ekonomiju, da tražimo nova turistička tržišta i da tražimo investitore. Dakle, moramo da pojednostavimo način započinjanja biznisa u Crnoj Gori, naročito za renomirane firme, i vjerujem da u tome leži jedan dio rješenja problema. Drugi, koji smo danas naglasili, jeste ono što bi trebalo da se dešava u sektoru energetike. Dakle, moramo da idemo prema izgradnji novih energetskih objekata. Naravno, ti objekti trebaju da budu u službi proizvodnje zelene energije i kao takvo mislim da Crna Gora može da iskoristi i tu komparativnu prednost. U svakom slučaju, mislim da ovaj summit treba iskoristiti na način da nekako što više promovišemo Crnu Goru, povećamo njenu ukupnu vidljivost, ojačamo njenu diplomatsku poziciju trenutno u svijetu, s obzirom da forum u Davosu se ne odnosi samo na zemlje Europe. Ovdje ćete sresti brojne lidere iz Bliskog istoka, Sjeverne Afrike, Sjeverne Amerike, tako da mislim da je zaista veliki broj ljudi i posjetilaca koji je došao, ali je ključ u tome da mi završimo domaće zadatke. Grantovi za zapošljavanje i razvoj preduzetništva u manje razvijenim opštinama dodijeljeni su mladim preduzetnicima, a čije ideje su dobile podršku, provjerio je naš Nikola Radović. U okviru projekta Preduzetnički booster podržano je 20 mladih preduzetnika i preduzetnica iz 10 manje razvijenih opština koji će u narednom periodu pomagati nezaposlenim licima u samoj obuci koja će trajati 3 do 6 mjeseci. Nešto više o samom projektu i više detalja reći će nam Leila Muratagić ispred Instituta za preduzetništvo i ekonomski razvoj. Gospođo Muratagić, možete nam reći koliko je ukupan iznos projekta i koliko su preduzetnici dobili od samog projekta?
Ukupan iznos dodijeljenih finansijskih sredstava je 184.000. Mladi preduzetnici su dobili po 7.500 za jedno kreirano radno mjesto. Ukoliko planiraju da otvore dva radna mjesta, u tom slučaju su dobili po 15.000 eura. Trošenje sredstava definisano je projektom i tačno se zna na šta mogu biti usmjerena sredstva, odnosno na nabavku opreme i materijala za rad, plaćanje internih i eksternih predavača, kao i za nadoknadu polaznicima obuke. Iz kojih oblasti ima najviše projekata? Najvećim dijelom su to uslužne djelatnosti, ali imamo i onih koji se bave proizvodnjom. Tako da imamo mlade preduzetnike koji pružaju usluge iz oblasti zdravstva, konsultantske usluge, trgovinom na malo za cvijeće i izrada raznih dekoracija, ali sa druge strane imamo i mlade preduzetnike koji se bave proizvodnjom sokova od voća i povrća, kao i onih mladih preduzetnika koji se bave poslovima iz djelatnosti slatkovodne akvakulture. Koliko će nezaposlenih osoba prisustovati obuci i koliko njih će na kraju dobiti posao? 52 nezaposlena lica će pohađati program obuke na radnom mjestu kod izabranog poslodavca u trajanju od 3 do 6 mjeseci, a najmanje njih 26 će se na kraju zaposliti po završetku projekta. Upravo ovaj projekat doprinosi povećanju zaposlenosti u 10 manje razvijenih opština, odakle nam zapravo i dolaze mladi preduzetnici. Šta su obaveze dobitnika granta? Dobitnici granta će prije svega potpisati ugovor o stručnom osposobljavanju sa nezaposlenim licima, isplaćivati im mjesečnu određenu nadoknadu koja je definisana projektom, pružiti kvalitetnu obuku u trajanju od 3 do 6 mjeseci, po završetku obuke dodijeliti certifikat, a naravno nakon projekta potpisati ugovor o radu sa najmanje jednim obučenim nezaposlenim licem u trajanju od minimum 6 mjeseci. Gospođo Muratagić, hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Realizaciju ovog projekta sprovešće Institut za preduzetništvo i ekonomski razvoj u saradnji sa mladim preduzetnicima Crne Gore, koji finansira ga Evropska unija u saradnji sa vladom Crne Gore. Nacionalna turistička organizacija i Primorske opštine predstavili su svoju turističku ponudu na tržištu Srbije. Zvanično je promovisan i let Kraljevo Tivat koji je najavljen za ovu ljetnju turističku sezonu. Tradicionalno Crna Gora predstavlja svoju turističku ponudu na tržištu Srbije. Ovog puta Kraljevo bila je destinacija odakle je još jednom poslata poruka da je to tržište važno za crnogorski turizam. Cijeneći tržište Srbije, mi svake godine u ovom periodu predstavimo turističku ponudu za ovaj ljetnju sezonu po većim gradovima Srbije i ovogodišnja poruka jeste da cijene u Crnoj Gori se neće menjati, drastično menjati, znači da kompletna turistička privreda se potrudila da cijene zadrži na prošlogodišnjem nivou, upravo cijeneći značaj ovog tržišta i goste koje dolaze iz gradova Srbije. Nosilac promocije u Kraljevu je turistička organizacija Tivat, a razlog je to što se sredinom juna otvara let Tivat Kraljevo. Prvi letovi kreću sredinom juna mjeseca, tako da se nadamo da će značajan broj Kraljevčana posjetiti i Tivat i Crnu Goru tokom ove sezone. Tivat je tokom prethodne godine posjetilo nešto oko 29.000 turista sa ovog tržišta, 2% više u odnosu na isti period 2019. godine koja je bila rekordna ako govorimo o turizmu, koji su tom prilikom ostvarili nešto oko 243.000 noćenja, 14% više u odnosu na 2019. godinu. Gradonačelnik Kraljeva Predrag Terzić kazao je da je tokom promocije bilo riječi o mogućnosti da Kraljevčani posjete crnogorsko primorje, kao i mogućnosti da crnogorski građani posjete Kraljevo. Mi imamo značajne destinacije koje treba da posjete turisti iz Crne Gore. Pored naše planine Goč, privatizacijom Ateruške i Bogutovačke banje otvorit će se i novi smešteni kapaciteti, tako da očekujem da će veliki broj turista iz Crne Gore doći i posjetiti Kraljevo i Materuško i Bogutovačku banju. Pored toga razgovarali smo i o manifestacijama koje grad Kraljevo tradicionalno organizuje, o našem veselom spustu, o sportskim i kulturnim manifestacijama koje se u Kraljevu organizuju svake godine i očekujem da će saradnja između turističkih organizacija
opština na Crnogorskom primorju i naše turističke organizacije biti dugoročna. Promocija u Kraljevu bila je prilika da se Kraljevčani upoznaju sa novitetima i sadržajima sa bogatim programom kulturnih i zabavnih dešavanja. Očekujemo da će Kraljevčani tradicionalno posjetiti Crnu Goru tokom ove sezone, a upravo sve one ankete koje mi kao lokalne turističke organizacije realizujemo svake godine govore da Crna Gora jeste omiljena destinacija turistima sa ovog tržišta i nadamo se da će tako biti i u budući. Turistička organizacija Kraljevo prošle godine je predstavila turističke potencijale tog grada u Baru i Podgorici, to će uraditi i ove godine. Da će Kraljevo biti Srbija u malom, to je i naš slogan po kojim smo prepoznatljivi na našim promocijama. Tako da Kraljevo i Crnogorsko primorje stvarno imaju razloga za saradnju, jer oni imaju more, a mi imamo sve osim mora. Tako da se nadam da će ta saradnja u budućnosti biti još uspešnija. Statistika pokazuje da je opštinu Tivat prošle godine sa tržišta Srbije posjetilo oko 29.000 turista, što je 2% više nego rekordne 2019. godine. U nastavku gledamo pregled i ostalih vijesti iz ekonomije. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je da postoji realna potreba da se izvrši suštinski rebalans budžeta tokom jula ove godine. Damjanović je pred Skupštinskim odborom za ekonomiju, financije i budžet kazao da se bivša administracija hvalila suficitom u martu i čeličnim financijama, a da je ta ista administracija bila zadužena za bilans za april, koji pokazuje deficit od 14 miliona eura. To znači da bismo odmah nakon što se stvore pretpostavke i nakon usvajanja ovog takozvanog tečkog rebalansa pristupili jednoj intenzivnoj komunikaciji unutar vlade i vlade sa parlamentom, kako bismo nakon procjene izvršenja budžeta za maj i jun mjesec i tokom te procjene i nakon procjene ostalih inputa koji su nam bitni, donijeli odluku naravno o tome da li ima potrebe, a po mom skromnom sudu u ovom trenutku ima, da se ide na suštinski rebalans, odnosno izmjene i dopune zakona o budžetu, kako bismo obezbijedili nesmetano funkcionisanje javnih financija u periodu koji predstoji. Benzin će od naredne srijede ponovo znatno poskupiti, a dizel pojeftiniti. Obje vrste benzina poskupit će po 9 centi, pa će Eurosuper 98 i 95 u narednih 15 dana koštati euro 68, odnosno euro 64 centa. Eurodizel će s druge strane pojeftiniti 5 centi na euro 57, a lož ulje će biti jeftinije 4 centa i koštaće euro 74. Na Budvanskoj rivijeri boravi više od 15.000 gostiju, saopšteno iz turističke organizacije Budva. Statistika pokazuje da je oko 6.850 gostiju smješteno u budvanskim hotelima, oko 8.100 u privatnom smještaju, a počeo je booking i u kampovima i hostelima. Najviše turista je iz Rusije, Ukrajine i Srbije. Volim ovaj grad i nadam se da će mnogo turista doći i vidjeti ovu ljepotu. Jedno lijepo mjesto sa dobrim ljudima, sa puno, kako bih rekao, turističkih i bogata turistička ponuda, evo i sam stari grad i plaže i iskreno i ne poznajem je baš dovoljno, ali sve ovo što sam vidio mi se sviđa. Ukupna vrijednost minimalne potrošačke korpe za april 2022. godine iznosila je 732,50 eura. Najnoviji su podaci Uprave za statistiku Mondstadt. Od ukupne vrijednosti minimalne potrošačke korpe, izdaci za hranu i bezalkoholna pića su iznosili 334,80 eura, a za neprehrambene proizvode i usluge 397,70 eura. Ukupna vrijednost minimalne potrošačke korpe u aprilu u odnosu na mart zabilježila je rast od 2,4%, kažu iz Mondstata. Azerbejdžanska nacionalna aviokompanija Azerbaijan Airlines u partnerstvu sa turoperatorom Pasha Travel ponovo će pokrenuti čarter letove za Crnu Goru. To je saopšteno iz pres službe ove aviokompanije Azerbejdžanskoj nacionalnoj novinskoj agenciji Azertak. Kompanija Azal i Pasha Travel sklopili su dogovor da nastave čarter programe za Crnu Goru u okviru ljetnjeg reda letjenja 2022. godine. Od 30. juna do 1. septembra letovi na relaciji Baku-Tivat-Baku obavljaće se jednom nedjeljno, četvrtkom.
Gledali ste Takulin sa novim temama, ali i gostima. Vidimo se za 7 dana. Do gledanja.